Pitanja vezana za rad opštinskih javnih preduzeća i ustanova bila su deo dnevnog reda današnje sednice lokalnog parlamenta u Inđiji. Razgovaralo se o radu vodovoda, komunalca i Ingrina. Na mandat od 4 godine za direktora javno-komunalnog preduzeća Komunalac izabran je Dušan Lemajić, diplomirani ekonomista. Prioriteti i planovi vidjet ćemo tokom vremena. Ono što je najbitnije u ovom momentu, kao što je prethodne 4 godine sam vodio računa o radnicima i to mi je bio najveći prioritet, da radnici budu zadovoljni, da se plate isplaćuju na vreme i da se podignu kako god to zakon dozvoljava. Što znači radnici, s druge strane mehanizacija, to je ono što će biti prioriteti u narednih 4 godine. Odbornici Inđijske skupštine raspravljali su i o ostalim preduzećima. Akcenat je bio na poboljšanju kvaliteta usluga koje se pružaju građanima. A predsednik opštine Inđija Vladimir Gak istakao je da je najvažnije da se problemi rešavaju. Povećao se broj stanovništva u Inđiji, značajno se povećao, što samim tim utiče apsolutno i na to koliko obaveza ima jedno javno preduzeće, ali moram podsjetiti da mi uopšte nemamo ni jednog čoveka više zaposlenog u odnosu na period iz 2015. 14. 13. godine. Naprotiv, imamo čak smanjeni broj zato što zakonska regulativa je takva da ne možemo vršiti zapošljenje čak ni kada neko ode u penziju, nažalost ako premine ili na kraju krajeva pređe na drugo radno mesto. Stabilnost vodosnabdevanja u opštini izdvojila se kao najvažnija u narednom periodu, a najavljena su i nova ulaganja u sve delatnosti opštinskih javnih preduzeća.